izvore energije dijelimo na neobnovljive i obnovljive izvore. Na obnovljivi izvori ili konvencionalni su oni čija je količina na zemlji konačna i ograničena, obuhvataju fosilna i nuklearna goriva koji se procesom pretvorbe troše i više se ne mogu koristiti, to jeste ne mogu se obnavljati. Toplinska i električna energija se danas u sve većem procentu dobiva iz neobnovljivih izvora kao što su ugljen, plin i nafta. Obnovljivi izvori energije ili nekonvencionalni izvori su oni koji se nalaze u prirodi i oni se obnavljaju u cijelosti. Ti izvori su na zemlji na raspolaganju u neograničenim količinama. Obnovljivi izvori energije su zamjena za fosilna goriva što dovodi do smanjenja emisija stakleničkih plinova te do smanjenja nestabilnih i nesigurnih tržišta fosilnih goriva. Prije svega govorimo o nafti i plinu. Onda zakonodavci u EU su se u posljednjih 15 godina dosta razvijali te su 2018. godine donijeli zakon da će udio potrošnje energije iz obnovljivih izvora do 2030. godine u Uniji da iznosi 32%.